Draga djeca, zadovoljstvo mi je što ste se odlučili da kao izborni predmet ove godine izučavate medijsku pismenost. Dali ste šansu jednom novom predmetu, pa se nadam da će se vaše očekivanje ispuniti. Da li mi za početak neko može reći što po vama znači biti medijski pismen? Izvoli, Nađa. Vjerovatno to nema veze sa pravopisom. Mislim da se i medijska pismenost odnosi na prepoznavanje važne informacije. To sigurno ima veze i sa društvenim mrežama. Treba znati kako koristiti internet. Problem je što se lažne informacije brzo šire, pa ljudi ne znaju u šta da vjeruju, zar ne? Tako je, za sve što ste naveli ste u pravu. Nastavnice, ja imam jedno pitanje. Treba li onda ukinuti slobodu izražavanja? Ustav Crne Gore, član 47. Svako ima pravo na slobodu izražavanja govorom, pisanom riječju, slikom ili na drugi način. Pravo na slobodu izražavanja može se ograničiti samo pravom drugoga na dostojanstvo, ugled i čast i ako se ugrožava javni moral ili bezbjednost Crne Gore. Nastavnice, želim da pitam, gdje spadaju, odnosno šta se dešava sa klevetama? Odlično pitanje. Zapravo, svaki govor mržnje i nije govor mržnje. Mada uvrede i klevete nisu dozvoljene, nažalost, ukinute su kao krivična djela već 2010. godine. Zapitate li se nekada koliko često provjeravate društvene mreže, zbog čega se i koliko često budite tokom noći dok vaši roditelji spavaju, samo da biste vidjeli šta to novo ima na portalima, Instagramu, Facebooku, TikToku? Da li kasnite sa školskim obavezama jer prekovremeno igrate igrice? Pogledaj što sam upravo pročitao. Ana Ivanović se nalazi u Crnoj Gori, u Bijelom polju. Sad ću da je lajkujem i podijelim fotku. Pogledaj samo kakve lepote ima naša zemlja. Jesi li siguran da je ovo Crna Gora? Meni više liči na Švajcarsku. Cure, pogledajte kako se obukao. Sigurno nema veze sa životom. Internet nije uvijek loš, ima i on svoje dobre strane. Pogledaj učenike kako pažljivo biraju što gledaju. Nije lako prepoznati lažnu vijest. Ipak, treba obratiti pažnju na sljedeće stvari. Gdje ste pročitali i ko je saopštio informaciju? Nisu svi sadržaji loši, ali smo ponekad izmanipulisani jer oni loše utiču na emocije. Provjeri makar dva izvora prije nego što vijest lajkuješ, komentarišeš ili podijeliš. Obrati pažnju na prekriveno oglašavanje. Bitna je kompletnost informacije, tačnost i objektivnost. Važan je datum objave. Podrži registrovane kao i male lokalne medije. Informacije se brzo šire. Osim toga, često ne znamo šta jeste ili šta nije dozvoljeno objaviti. Obrati pažnju na osnovne novinarske standarde. Informacija treba da bude potpuna, vodi računa o objektivnom izvještavanju i uoči razliku između činjenica i mišljenja i poštuj osobu u kojoj izvještavaš.
Jedan od glavnih problema u vezi sa medijskom pismenošću jeste govor mržnje. Predstavlja predsoblje nasilja, lako se širi i promoviše diskriminaciju i odbacivanje. Zato. Zauzmi stav. Ćutanje znači slaganje. Koristi riječi koje nemaju negativnu konotaciju. Pokaži empatiju prema onima koji su na meti govora mržnje. Prijavite govor mržnje. Ne gubite se u beskrajnim diskusijama. Zalažite se za ljudska prava. Gubite nadu. Učite, saznajte, razaznajte. Volite.